Tradicionalno svake godine održavamo druga subota u avgustu mjesecu šiitsku reviju paradnih zaprega, to jest fikerijadu. Mi ove godine isto održat ćemo 11. avgusta na stadionu Ufk Šida fijekerijadu i počinje u 12 časova revijalnom vožnjom kroz grad. Zatim u 13 časova počinje takmičarski deo gdje ima vožnja na kapije, dvopreg i četvropreg, nagrađuje se prvo, drugo i treće mjesto. Zatim revijalno paradno ima dvopreg, četvropreg, petopreg i višepreg. U dvopregu, četvropregu i petopregu nagrađuje se prvo, drugo i treće mjesto, a višepreg samo jedan nagrađujemo, ko najviše upregne konja. Zatim nagrađujemo prvo, drugo i treće mjesto vozače dame, kočijaše, zatim decu kočijaše i najmlađe dete kočijaša nagrađujemo posebno, a decu kočijaše prvo, drugo i treće mjesto. Nagrađujemo najlepšu, ko bude imao najlepšu kobilu, najlepšeg pastuva, zatim nagrađujemo najudaljeniju zapregu, najupareniju zapregu, najmlađe konje ko upregne, najstarijeg učesnika, nagrađujemo najlepši sersan, to sve nagrade taj dan na paradi. Nadamo se da će biti dobar odaziv. Ovim pozivam sve građane i građane iz Švitske opštine i iz drugih mjesta, iz drugih opština koji nas gledaju i prate da dođu na fijekerijadu, da vide nešto lepo što se dešava na ovom delu Srema.